120 sekundi. Televizije Banat. Prva faza parternog uređenja trga Zelena pijaca, na koje se čekalo duže 20 godina, završene. Asfaltirani su parkinzi i prilazi i oivičeni su prostori za nove zelene površine. U narednom periodu postavljanjem behatom ploča biće uređene staze oko stambenih zgrada i odvodni kanali, kao i staza između trga Zelena pijaca i Vardarske ulice, a paralelno će biti uređivane zelene površine i postavljan mobilijar, dok će na prostoru iza zgrada biti uređen nov sportski teren i dečije igralište. Grad Vršac i Savet za bezbednost saobraćaja udruženim sredstvima sa Pokrajinskim sekretarijatom za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj uredili su zonu škole u naseljenom mestu Vlajkovac. Na delu prolaska državnog puta IB reda broj 10 kroz naseljeno mesto Vlajkovac izvršeno je postavljanje vertikalne i horizontalne signalizacije. Postavljanjem znakova sa boljom refleksijom kao i farbanjem kolovoza povećava se uticaj na vozače da se nalaze u zoni škole i da je potrebno smanjiti brzinu na 30 km po času. Izložba priča o prošlosti, virtualno putovanje u izgubljene pejzaže otvorene u Gradskom muzeju u Vršcu. Inovativne digitalne tehnologije mogu pomoći u vizualizaciji arheološkog nasleđa na potpuno nove načine i učiniti ga dostupnim javnosti u atraktivnim medijima. Koristeći najnovije vizualizacije nastale u okviru projekta Dunavski arheološki e-pejzaži, partneri iz 9 evropskih zemalja predstavljaju jedinstvena arheološka nalazišta naroda duž reke Dunav. U opštini Plandište danas će od 19 do 21 čas biti vršeno zaprašivanje odraslih formi komaraca iz aviona. Tretman će se vršiti preparatima koji nisu štetni za ljude i domaće životinje. Biće tretirana područja oko kanala, bara i ostalih lokacija pogodnih za stanište komaraca i krpelja. Vreme danas u Vršcu okolini toplo i sunčano, najviša dnevna temperatura do 33 stepena. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.